U odnosu na planiranih 22 miliona, nakon rebalansa ovogodišnji budžet opštine Herceg Novi trebalo bi da dostigne iznos od oko 25 miliona eura. Uz brojne investicije i odličan prihod od turističke sezone, najveći procenat uvećanju budžeta je od naplate poreza na lični dohodak. To je sigurno jedan pokazatelj, dakle, dobre ekonomije u našem gradu, brojnih investitora koji dolaze, posebno i ovih hotelijera koji otvaraju i rade kada je taj dio u pitanju, broja zaposlenih koji nam raste negdje iz godine u godinu, kao i povećanja zarada, a svakako će se to negdje reflektovati ukupno na budžet opštine Herceg Novi, jer imamo ove godine zaista značajno povećanje kada je u pitanju porez na dohodak fizičkih lica, što se vidi, dakle, da je zaista taj trend zaposlenosti u Herceg Novom u ovom prethodnom periodu bio na jednoj uzlaznoj putanji i ja mislim da će se on negdje i nastaviti tako u narednom periodu. Kapitalni budžet ove godine trebalo bi da iznosi oko 7 miliona eura. Toliki budžet nije bio puno godina unazad i ovaj budžet, odnosno rebalans ovog budžeta je, da kažem, rekordan u odnosu na onaj prvi investicioni bum koji je bio negdje 2006. 7. 8. godine. Dakle, eto, poslije nekih 15 godina mi ponovo dolazimo do 25 miliona budžeta, a dovoljan je primjer ako uporedimo, odnosno napravimo samo jedno poređenje 2017. godine kada smo negdje preuzimali vlast u Herceg Novom, tada je budžet bio 13,5 miliona eura. U prethodnom periodu lokalna uprava uspješno je radila na povećanju prihoda i smanjenju troškova. Sada imamo situaciju da opština Herceg Novi, mimo ovog kredita koji smo naslijedili negdje od 2010. 11. i obaveze ka KfW banci, skoro da nema nikakvih obaveza i dugovanja, odnosno to smo sve negdje servisirali. Jednostavno mogu da kažem da je zaista ovo neka vrsta trenutno što se dešava jednog najboljeg perioda, jer zaista se domaćinski i odgovorno prije svega upravljalo sa budžetom opštine i zbog toga imamo danas ovakvu situaciju. Značajno veći iznos budžeta, koji će nakon rebalansa biti jedan od najvećih u posljednjih 10 godina, po riječima Katića pokazuje uspješan razvoj Herceg Novog, kao i činjenicu da je naš grad postao veoma interesantna destinacija za investitore.